1.44.67, evo, Frane Verović. Prantu. Evo, idemo. Pljesak podrške za Bonifačića. 110 prepone, prvi dan motka i dalj, drugi dan. Zaslužio je. Evo, kaže i dobija podršku. Miličić da se javi, Katijan Lukačević, Verović, Benzija, 600 metara, znači... Podrška Bonifačiću, evo, zakuhalo se tu na stadionu. Dobar zalet. Evo, Pravdica na domaćem terenu. ČEKO, šesti pokušaj, čini se da ima tu daninu, da ima taj dobar skok. Idemo ga pogurati u staktero i stresak. Go ČEKO, go!